Ja se ispričam, pričam da se prvi zbog prevoda, zato malo više vremena. Kosova, komuniteti artistike Kosovos, edhe vetë qytetarët e Kosovës, e tha dhe Bertino, janë më të izoluarit në Europë. Jo vetëm për problemin me Serbinë në Bosnë, por qytetarët e Kosovës janë të izoluar, janë të vetë një shtetë në Europë, që i vëmitë viza të të në Europë. Izolimi nuk është vetëm juridik, është krijon një fund në sahat, një problem ekstra për shëshirin Kosovës, cila është vetë vetë ju, ka problemet e shumë. Por, paradoksalisht, shëshirja Kosovës është shumë e hapur në ndaj tjere, ndaj botës. Klasi në mos për skenën e pavarë u kulturore të Kosovës. Skena pavarë u kulturore të Kosovës është shumë agjile. Festivalet e filmet Kosovë, artistet vizuel, artistet individual, arim të bëjnë atë që t'i kanë nuk nëse që të punën në një afatë shkurt, ose në shtare atë mesin në kohore. Artistët e Kosovës balafaqohen me realitetin e Kosovës, jo vetëm të prodhu filma për luftë, si që mund të lijetë në një pështimja, nga vetë ne. Vetë ne, si temi, mjaftë ma me filmat e luftës, u lëllëm. E vërtetë është në një vyqëm Kosovarë, Kosova që ka me luftën, Kosova dhe fitoj në nëminim për Oscar, vjetë para 2 vitëve, Pashtu është të vërtet që Kosova fillon një film, e cili është të dhënë sa po të dhënë para disa javë në Tallinn Film Festival, që është një festival i kategorisë A, e cili ka të përmi me një treshe dashurie, një tërkëndshë dashurie, mes bujtë gruas edhe një dashnori të bukë, pra me një problem me homoseksualitetin një bukët. Bukët Kosovarët. Kështë film nga autorja e re, regjisorja e Kosovarët, Pleta Zeqiri. Dhe premjera Kosovarët e këtë filmit do tjetë pas nesë në Prishtinë, do t'i shofim reakcionat. Teatri i Kosovës është shumë i hapër dhe një konstante aty përnojnë regjisorë nga jashtë. E kemi pasë fatin që edhe Dino ka qenë një ndërta. Por edhe ato të Kosovat shkrojnë për temat e nxehta. Bëllës shoqin e fundit e ka punu një regjisor nga Serbia, nga Vojvodina, nga Serbia. Orban, e cili në stilin tim në një shfaqe kontraverze për Kosovarët. Edhe që autori Kosovarë një familjë të eshtë për një marketing ekstra të një për veterante e luftës, ka nevojë për mua, shfaqja përveç, mendoj
zhvillues shoqe ka fituar në shkushmëri dhe ma të madhe edhe përveç një reakcionin të disa veteranë të luftës nuk ka pasur ndonjë problem apo eksces ma të madh. Nëse mund të flasë për mendë vetën në mënyrë modeste, kam për një tekst Shopping and Fucking në datën konta të Kosovës, tekstit që për titull e Shopping and Fucking, nga Mark Ravenhill, i cili fletë për homoseksualit në të tjera, që dhe të une e trajtoj si dramë sociale. Këto bëdhe samë në zavë shkëtime. Problemi më të madhë, artistët e Kosovës e kanë me vetë politikanët e Kosovës. Jo përshkak nacionalizmi, përshkak se politikanët e Kosovës janë të përgjeshëm. Ne odgovorni. Dhe për ta, tura është në plasishme. Për përfundoj, ne kemi konstant në ndodhin edhe protesta të komunitetit artistik kundër vetë. Udhëheqjes Kosovës ose ata që udhëheqin kulturën e Kosovës. Aste, kur ish Ministri i Kulturës, i cili vjen nga një parti e djazë, dhe para të kësarisht, gati se e shkatroj skenën e pavarë kulturore të Kosovës. Duke i ndërprej bugjetin i tele, 90% gati ose 100% në disa raste. Skenë pjesën në vitale të kulturës e Kosovës. Bile për të protestuar nda i një punët të tilë, festivalit cilë unë e marë pjesë, po që ti nga film festival, në shekë të teste, e kemi dërgu një vitë festivalin e Exil, këmë festin Exile. Në Shqipëri, në Tiranë. Nuk është që ajo është mërzitë për taj Ministri Kulturës, apo e qeveri. Anyway. Por, aje fundit që ka ndohë pardjenë në Kosovë, aje fundit që ka ndohë në Kosovë, një protest artistike për mute për simpatike dhe shta me ndohë dhe në përfundu. Në përshqim gjendrët në hyrje, përshqim në gjendrët një flamuri madhë, që ka në një shtyllë të madhe, afer 30 metra, e disa është të madhe. E sa të këtë më të këtë, sa më ju në qëtë i flamurin maj madhë. Aty ka qenë vendosër flamuri i Kosovës, flamuri i ri i Kosovës, i Republikës Kosovës. Fyllëmisht. Disa parti politike nacionaliste shqiptare e heqin atë, par disa vitësh, e vërin flamurin shqiptare. Paftu të ma, edhe ma të ma. Por, një artist që një Kosovës, para të ditëve, e larmanate, palejme autoritetër, e vend një flamur paftu të ma, me të qëra kuq edhe vjerë. Vjellë me mbretë. E përën flamurin malë të referëve të futbolit, që ngrisin ku është offside. It's an offside flag. Quite perfect. Dobro, vedë si këpër, vi më të
umjetnici problemac, povećaj, Janko, evo i tu ćemo završiti ovako, ćemo vam dati 10 minuta za pitanje i odgovore. U tačnoj smo mi minutaži. Na jednom skupu u Mostaru član predsjedništva ove zemlje, Izetbegović, kritikovao je vrlo neprimjereno filmske umjetnike, rekavši kako Bosna i Hercegovina, bez obzira što je to jedna od najnagrađivanijih kinematografija u Europi, nije snimila ni jedan film koji zadovoljava adekvatno njegove kriterije estetske, i uputio jednu kritiku, rekao je, vi ne pravite film o herojima, nego pravite film o našim problemima, o korupciji, o pljački, o svemu tome ostalo. Ima li, s obzirom da mi prisustujemo često ovo kad se spominjam poraz, ima li zapravo velike odgovornosti kod nas, kod umjetnika, koji često dođemo po narodu i održimo vatrene nacionalističke govore, kao što je to nedavno uradio Lazar Ristovski u Banja Luci, ili takvih primjera ima mnoštvo, ima li te izdaje kod nas koja je dobrim dijelom, jer se danas spominjala odgovornost akademske elite, ja mislim da mi možemo itekako reći da jedan veliki dio umjetničke zajednice je također oportun, kupljen, oni su na neki način čak često u upotrebi politike. Kakva je situacija to u Srbiji? Pa ja mislim da ja sam realno tu lekciju o kojoj mi sada pitaš, ja sam to izučio možda pre 30 godina na času profesora Gorana Markovića. I ja se ne bi mnogo vraćao na to pitanje. On mi je rekao, draga deca, tada bili smo, iako nismo, nije neka pretjerana velika generacijska razlika među nama, ali on mi je rekao, draga deca, nemojte se zavaravati činjenicom. Ne mora da bude umjetnik dobar čovjek. Ima puno skotova u našoj profesiji. Taj izraz je upotrebio, nije, je vrlo užasno direktan. Ima puno skotova koji su veliki umjetnici. Ja sam prestao da gajim tu iluziju da moji neki uzori, moji neki divni profesori, moji neki, kako da kažem, prijatelji, po mentalnom sklopu, dobri ljudi, ne, ima puno skotova. I ne mogu da kažem da ću manje voliti filmara Lazara Ristovskog, kao i ti, Dino, vjerovatno, nakon tog, po meni, grozna čina, jer ja zaista mislim da svako ko od tih divnih ljudi ozbiljno se bavi kolaboracijom sa Vučićem, da je to saučesništvo u našoj nekoj mentalnoj propasti. Ja mogu da budem ljut, ja mogu da budem frustriran, ja mogu da budem ovakav ili onakav, ali ja moram da kažem, oni saučestvuju nečemu što nije dobro za mene, za moju decu, za čitavu ovu našu ex-ju ili kako je već definišemo zajednicu. Ja bih volao da su oni bolji ljudi, ali nažalost nisu. To je moj odgovor na to pitanje. Nisu manje bolji umjetnici, ni gori umjetnici. Priča je daleka i priča je teška. Nije mi ustorica na ovom, sad sam u Sarajevo ovde, ne znam kako da kažem, k od ustorice. I da kažem da volim dva, tri njegova. Misliš da je mira ili na nemoj? Molim? Kad misliš da je mira ili na nemoj? Dobro. Sad ćemo, evo, imamo 10 minuta za vaše pitanja ili komentare. Molim vas da do pola 8 okončamo. Evo,
izvoli, malo mi da, da povam. Pa će misao, pa će onda tamo i draga. Evo četko, možemo mikrofon da otvorim? Ja samo onih da vodite računa o minutaži, molim vas da. Zvorim. Ja sam već posao do sada danas, ali imam ovo izpišće i uzimam puno prostora. Malo me ova vaše izlaganja ne bacaju u onu pesimističnu, često koja nas prisutno u aktivističkom krugovima, ma ne može se ništa. Ma gotovo je ovo. To što je vas dobijan tu i sam, isto to su svake druge sedmice bude u takvom mudu. I zapravo borba sa sobom je borba zapravo sa tim. Ja sam Andra Sambjedović, inače radim u Centru za nenasilnu akciju i jutro sam pričao da radim s borcima sa sve tri strane i da su među njima većina nacionalisti. I ono što mi se pokazalo pred mojim očima da je moguća promjena. Jedan čovjek koji je bio srpski nacionalista par excellence je poslije druženja nekih razgovora sam otišao u Potočar da položi cvijeće i da na neki način traži nekakvu izlaz iz toga u metafizičkom smislu. I ja mislim da mi moramo dati prostor tim budalama, nekim emocionalistima, nekako pokrenuti taj dijalog. Ja pitao Dragana kako mi sa Hercegovcima uopšte da radimo, onda tamo je paradigma potpuno drugačija. Dobro, pa onda to ćemo Dragana, te klimatske, to ćemo postaviti. Ja sam imam dojem da tamo nema šansi ništa da otvoriš, ali je opet njihov narativ je toliko drugačiji. Ajde, molim te da samo brzamo, evo, upamtit će Dragan pitanje, mi ćemo biti kratki u odgovorima. Nije sve zvao. Ovako, umjetnost sigurno igra veliku ulogu i to su umjetnici, naravno ima tu i kao među akademicima i uloga akademske zajednice, tako i umjetničke ove naše i onu finu i onu ružnu stranu i naravno tog svega onoga što se rešavao, ali i danas pogotovo. Mnogi umjetnici su pokazali obraz u regionu i zabilježili su ono što mi preživile žrtve nismo znali da prebacimo na papir, to su uradili književnici i naravno filmski reditelji koji su uradili nekoliko jako dobrih dokumentarnih filmova i o Prijedoru iz kojeg ja dolazim, ali i o svemu onome što se dešavalo ovdje. Ja ću ovdje naravno zloupotrijebiti ovu minutu da se ja zahvalim definitivno za ono što si uradio za Prijedor i što si naravno u okviru mjesta dopustio, našao prostor da se promoviše neka književna djela koja se tiču tematike i svega što se ovdje dešavalo. I naravno, kolegi, drugaru, prijatelju iz Beograda da kažem, ipak nismo mi pukli. Ovi ljudi ovdje koji sjede su dokaz tome da mi još uvijek nismo poraženi. Pojedinci mogu pući i mogu se osjećati kao poraženi, ali ideja još uvijek živi. Ono što niste spomenuli, Beograd je bio i drugi panel, nakon onoga Zvijezdinog, u centru Beograda. Bošnjaci, Hrvati, Albanci ovdje nisu stranci. I dok god imaju pojedinci u Beograd koji izlaze na glavni gradski trg, dok god je Staša tamo i čena u crnom, dok god je dokumenta u Zagrebu aktivna, Feral primjer u Splitu i mi u Prijedoru ne možemo reći da smo poraženi i nama to daje nadu da i u Srbiji ima svjetla i u Zagrebu ima svjetla i u Splitu, ali ga ima i u Bosni i Hercegovini. Neću se složiti nikada s tim da smo poraženi jer ovi ljudi ovdje koji sjede su dokaz da ideja nije poražena i da je još mnogo bolje pred. Hvala, hvala lijepo. Pokušati se nasloniti na ono posljednje što je rekao
je pokazano dokaz da je neko nekad pokušavao da pomogne ljudima da budu ljudi. Zašto ovo govorim? Nemojte mi zamjeriti, ja 27 godina pokušavam da budem bolji. I vjerujem da to i većina vas pokušava. Znate šta je naš problem? Što mi, ja sebi sve više ličim, a i mi meni, na endemsku vrstu. Možda ova većina, koju ja nekad volim nazvati davom, jer jesu davom, možda počne da razmišljam da treba sačuvati tu endemsku vrstu, zbog sebe, a ne zbog endemske vrste. I drugo, da se vrati u epicentar nesreći, a epicentar nesreće u mom duhu umjeđenju Bosne i Hercegovine. Pokušava su riješiti problem Bosne i Hercegovine od Daytona pa do danas. I sve jedan pokušaj, nažalost, nije uspio. Kaže, u jednom razgovoru čuo sam otprilike ovako rješenje. Kaže, kako je išto problem Bosne i Hercegovine? Kaže, trebamo naći tri ostrova u okeanu, pored kojeg ne prolaze brodovi duši. I onda na svakom od tih ostrova humanim preseljenjem dobiti se će osjećaj Franje Tuđmana preseliti tri bosansko-hercegovačka škapelja. I nakon toga, prostor Bosne i Hercegovine dekontaminirati, a plemena denacificirati. I možda nakon 10, 20, 30 godina projekt uspjeha da se sve vrati i početno stvari, možda onda apsolutista Bosne i Hercegovine. Normalno, to što se normalno. Dragane, imamo Dragana da bi zaključno da komentare pitanje iz publike. Ja nemam pitanja, ali imam obavezu da vas pozdravim. Ja sam Dragan Stojković iz Beograda i prisustvujem današnjem skupu u ime Saveza antifašista Srbije. Savez antifašista Srbije su osnovani učesnici Narodnooslobodilačkog rata, prvoborci i vrlo ugledni ljudi koji nisu pristali na politiku Slobodana Miloševića, koji nisu pristali na nacionalizam, koji su bili protiv ratova i koji su dosledno, mnogi su već i otišli, napustili ove sve postavi na principima protiv nacionalizma i protiv mržnja ratova i svega toga. Savez antifašista Srbije doživljava generacijsku smenu. Ja sam bio u jednom prvom talasu i ja sam već odmakao dosta, ali hoću da vam kažem da postoje mladi ljudi, godišta 40 godina i mlađi, koji su sociolozi, istoričari, doktori nauka, magistri, koji su u glavnom odboru, predsjedništvu i raznim drugim aktivnostima. Isto tako želim da napomenem da je izuzetno jaka i organizovana organizacija Saveza antifašista Vojvodine, vidimo ovdje u publici i medijima, koji su zbog sada od... Tako da mislim da to treba da znate. Naše stanovište je da je antifašističko, je li da su ratovi 90. godina nastavak onih ratova iz Drugog svjetskog rata i da se oni nastavljaju i danas. Dakle, neofašizam ima nove oblike. Kada je pomirenje u pitanju, to je danas bila vrlo važna tema, s jednog stanovišta tranzicija i pitanje Berlinskog vojenske inicijative je vrlo osjetljivo pitanje i postavlja se pitanje da li prvo pomirenje, pa onda napredak ekonomski. Mi mislimo da je ekonomski napredak jedan od uslova i za takozvano pomirenje. Međutim, jeste situacija, kao što kažete, crna. Ja kažem često da treba prihvatiti da smo pod okupacijom i da u Srbiji vlada medičarska kulturna situacija i politika. Međutim, ja ne želim da govorim o tome. Treba prihvatiti da smo pod okupacijom i po tim uslovima se boriti. Ali želim da ovdje kažem da vas upoznam sa jednim drugim primjerom. Postoji čitava jedna generacija mladih ljudi koji već imaju 25 godina, koji sa Jugoslavijom u tom smislu nemaju veze. Oni ne pate od Jugoslavije, a imaju
imaju već 25-24 godine i tako da. Vi ovde u Sarajevu imate jedan festival mladih ljudi, srednjoškolovca, Juventa Fest, u kome učestvuju mladi ljudi od Ljubljane do Skoplja, iz Beograda, iz Zagreba, iz Tuzle, iz Zenice, iz Podgorice. I ti mladi ljudi tokom tih 7 dana svog pozorišnog kulturnog druženja, bez ikakve pozadine backgrounda i organizacije, apsolutno nemaju nikakvih potreba ni da se mire, niti da razgovaraju o tome, nego žive jednom životom mladosti, upoznavanja, druženja u struci, u onome što vole, nastavljaju druženje posle. Dakle, nije u pitanju pomirenje, nego u pitanju gradnja nove vrste odnosa. I to postoji u celoj Jugoslaviji na svim nivoima, sportskim druženjima, turističkim putovanjima, poslovnim odnosima, to je nešto što je nevidljivo. Ali naravno štampa neće da piše. Kada je učinio? Evo, zaključujem. Da li političari učinili gest koji liči na pomirenje? Svako pomirenje mora se sastojiti iz priznanja i pokajanja, a onda traženja oproštaja. Toga nije bilo. Ovo što su dosta paradirali naši predsednici, naše države, to su bila izvinjenja u stilu tramvaju, zgasi neko to kaže izvini. Da ne bih družio. Evo jedan mali predlog vlastima Sarajeva, kantona Sarajeva, federacije. Kada dođe sledeći put u goste visoki zvaničnik iz Srbije, nemojte ga voditi prvo na baš čačiju, na ćelape, ne? Ne dajte mu da ide odmah u crkve i žamiju, jer iz tih religijskih zajednica je i došla ideja da ne mogu zajedno živjeti ljudi različitih vera i mena. Nego ga odvedite na spomenik deci koja su stradala u Sarajevu za vreme opsade. Ostavite ga 10 minuta u protokolu da se udarite ga pravohranitelj i obezbeđenje sam, da izvrti one cilindre i da pročita svako ime i prezime i godinu rođenja i godinu smrti. I to će biti jedan čin i uslov za razgovor i da kažemo u političkim krugovima drugačije odnose prema ovim temama. Da, evo, ja samo ne mogu da odmijem stašu. Ne, ja neću, ja da samo jednu rečenicu. Da, mogu ja i bez mikrofona. Ne, ne, molim. Ja mogu antifašističkom drugu i jednu ovako da kažem, pa nije to ništa tako strašno, Janko, da to mi koji smo odabrali da nosimo taj kamen, nije to baš nas posao sizifovski i uzaludan, imaju u tome velike radosti, ima jako puno takvih kamičaka i ima mnogo ljudi etika koji su koji ti stavili etiku iznad estetike i hvala ti za to, tako da, evo da kažemo što sam jutros i rekla, priča sam ja o porazu koji je jednom razumno je mjer, priznavanje poraza, ali evo, nemo mi jednu snagu da odustanu, hvala. Hvala ti, Saša. Hvala. Ovo je jedan od retkih panela gdje su zapravo publika vratila Elan umjetnicima. Naše gleda kroničnoj depresiji. Jel? Međutim, ima nešto što bih ja na kraju zaključio, a mislim da ste vi tome svjedoci u svojim zemljama, a to je da je ovo možda je još uvijek jedna od najzdravijih socijalnih zajednica, to su umjetnici. Jel? Još uvijek imate tu najjaču kritičku oštricu u javnom prostoru. Još uvijek imate ona djela, ako ste selektivni i znate nešto o umjetnosti, u kojima ćete vidjeti potrebne perspektive kritičkog sagledavanja i obračunavanja sa prošlošću. Nije slučajno da su upravo umjetnici možda najveći saveznici koalicije za REKOM, zato što nam je jasno da ćemo se morati riješiti svih paralelnih i gušnećih romantičnih predstava i kućnih narativa u našim ratnim pozicijama, da ćemo morati prihvatiti i kroz umjetnost da postoje istorijske činjenice koje se nikada neće moći relativizirati i prekrajati, da su one jasno i nedvojbeno na sudovima konačno i dokazane, i svaki odgovorni umjetnik će to uvijek imati u vidu. Također, proći će još puno vremena, vjerovatno,